Dom kulture u Srbobranu gostovao je u Budimpešti sa novim projektom Lenkino sazvežđe stazama Dunđerskih. Reč je o projektu koji su podržali opština Srbobran i Pokrinjski sekretarijat za kulturu. A realizovan je u saradnji sa Maticom Srpskom, Centrom za afirmaciju kulturne baštine Dunđerskih. Ima za cilj predstavljanje istorijskog, kulturnog, privrednog, humanitarnog i svakog drugog značaja porodice Dunđerskih. Pod svodovima čuvenog peštanskog tekelijanuma nedavno su se okupili poštovaoci čuvene srpske građanske porodice Dunđerski. Tom prilikom gosti iz Srbobrana predstavili su manifestaciju Lenkin prsten, ali i nedavno pokrenut novi projekat koji ima za cilj upravo promociju ove tradicionalne manifestacije koja je ušla u punoletstvo. Izradili smo dakle ovaj projekat Lenkino sazvežđe stazama Dunđerskih sa ciljem da promovišemo manifestaciju Lenkin prsten, ali isto tako i našu saradnju sa Maticom Srpskom, sa Centrom za afirmaciju kulturne baštine Dunđerskih, uz podršku glumaca i upravnika Srpskog narodnog pozorišta i da napravimo jedan celokupan program uvezan za porodicu Dunđerskih sagledan iz različitih uglova. Tokom večeri prisutnima se obratio Pavle Orbović, kustos Gradskog muzeja u Vrbasu, a potom su predstavljena dva zbornika koja su rezultat rada na naučnim skupovima o porodici Dunđerski. I praktično ova dva zbornika predstavljaju širi pogled i sveobuhvatnije istraživanje porodice Dunđerski za koju smatramo da je veoma značajna. Baš zbog toga i kažemo porodica Dunđerski, građanska kultura Srpske Vojvodine, jer oni jesu na neki način oličenje građanske kulture Srpske Vojvodine. Program je zatvoren predstavom Od raja do beznjenice, koja je nakon 2016. godine ponovo prikazana u Tekelijanumu. Svakako smo mi bili uzbuđeni prvi put, ali evo uzbuđenje to ne jenjava ni evo ni po drugi put. Mi inače ovu predstavu Od raja do beznjenice izvodimo samo u dvorcima, palatama, zdanjima od kulturno-istorijskog značaja, dakle, a nema značajnijeg mesta od ovoga kada je srpska kultura u pitanju. Tako da mi se radujemo susretu sa publikom i sa našim ljudima ovde. Projekat Lenkino sazvežđe nakon Srbobrana nastavljen je u Gacku, mestu odakle potiče porodica Dunđerski, da bi kasnije nastavio svoj put prikazivanjem u Budimpešti i na samom kraju u Beču. Sve su to mesta koja su igrala ulogu u životu čuvene porodice Dunđerski.